Bivši radnici Podgoričke fabrike Radoje Dakić će u cilju podrške trećem mirnom građanskom protestu koji se održava u subotu dočekati protestante ispred zgrade vlade. Predsjednik koordinacionog odbora povjerilaca fabrike Milan Vukčević kazao je da su bivši radnici i prethodna dva puta pružili punu podršku aktivnostima mreže za afirmaciju nevladinog sektora, Uniji slobodnih sindikata i Studentskoj uniji. Bivši radnici su stekli mirno protestno pravo s obzirom da više od 3 godine štrajkuju ispred vlade, kazao je Vukčević agenciji Mina Biznis.